Penzionisani agent John Hopkins, 80 godina, priznao je niz neverovatnih ubistava od kad izašao iz bolnice u Londonu rekavši da mu je preostalo nekoliko nedelja života i da ne želi da umre, a da ne kaže istinu. Hopkins tvrdi da je bio uključen u 23 ubistva Britanske obaveštajne agencije između 1973. i 1999. godine, uključujući i ubistvo princeze Dajane. Za princezu Dajanu kaže da je bila jedinstvena među svojim žrtvama i jedina žena koju je ikada ubio, kao jedina osoba iz kraljevskog društva. Ona je također jedina žrtva čiju je smrt naredila sama kraljevska porodica. Hopkins kaže da se osjeća ambivalentno zbog smrti princeze Dajane. S jedne strane, Dajana je bila lepa, ljubazna žena koja nije zaslužila da joj se život prekine, ali je prema njegovom mišljenju ugrozila britansku krunu. Kraljevska porodica imala je dokaze da planira da se razvede od Charlesa, Znala je previše kraljevski tajni. Moj šef mi je rekao da ona mora da umre. Primio je naređenje direktno od princa Filipa i morali smo to da uradimo tako da izgleda kao nesreća. Nikada pre nisam ubio ženu, a još manje princezu, ali izvršio sam naređenje. Učinio sam to za kraljicu i zemlju. Sljedeća faza na visokom nivou zavere uključivala je medije koji su odradili svoj deo posla.